jedan u odnos žutih kartona je identičan kao i onaj u Beogradu. Trajković, Bajalica i Koroman, to su igrači koji su u ekipi Crvene zvezde dobili žuti karton. U Vojvodini javno je opomenu Trivunović, evo zašto je dobio dojučerašnji fudbaler Vojvodine žuti karton. Popović će izvesti slobodan udarac. Sada je težište igre ponovo u visini 16-terca Crvene zvezde. Jedino je golman Kahiman na polovini novosadskog tima. Popović prema Đuriću. Ispred Đurića, međutim, skočio je Bajalica. Ništa od kontranapada zvezdinog tima. Trivunović u ofsajdu je Kačar. Odmah dvojica igrača uz Gojka Kačara. Ni u jednom trenutku ne ostavljaju najboljeg strelca lige, fudbaleri Crvene zvezde. Ovo je treći susret u kome Gojko Kačar ne postiže gol. Ispred Mizdan Garda, dobra intervencija i pravovremeno istračavanje golmana Kahrimana. Despotović je posledio loptu, a gde bi nego prema Kačaru, Bajalica Budan. Buač, vrlo lepo Milijaš je sačekao loptu. Pekarić ispred Mizdan Garda, ali samo do Koromana. Milovanović je ovamo uočio ga je Koroman. Da kasnije, međutim, proda loptu, na drugoj strani je Rašković i Stošić. Lopta za Kahrimana. Još jedna izmena u ekipi Crvene zvezde. U igru će se baler sa brojem 10. Burzanović, Igor Burzanović, crnogorski reprezentativac. A iz igre će Milanko Rašković. Igor Burzanović, rođen je u Podgorici, došao je u Crvenu zvezdu iz ekipe Budućnosti, ali igra za reprezentaciju Crne Gore. Burzanović je do sada postigao dva gola za ekipu Crvene zvezde, baš koliko su postigli Castillo, Barcos i Molina. Još jedan put Tutović ispod Kačara, ovoga puta u raskoraku sa fudbalskim pravilima, slobodan udarac za ekipu Vojvodine. Popović. Nije stigao Stojčev. Zaista je hladno na stadionu Vojvodine, a kako meteorolozi kažu, s obzirom na to da će se hladno vreme zadržati u našoj zemlji, kao da je neko baš kalendar pravio upravo prema tim meteorološkim prilikama, jer ovo je poslednje kolo prvog dela prvenstva. Drugi deo prvenstva biće nastavljen, evo i vidimo upravo vremenske parametre, minus 3 je trenutna temperatura u Novom Sadu. Prvenstva bit će nastavljena utakmicama 18. kola 16. februara. U 18. kolu pak Crvena zvezda igraće sa Partizanom večiti derbi. Vojvodina pak gostuje u Smederevu. U Smederevu 16. februara. Stojčev je pokušao. Jovanović, trener Crvene zvezde Aleksandar Janković, sigurno u ovim trenucima traži od svojih igrača da izađu što dalje, da poslednju liniju odbrane primaknu što više centru, jer 21,5 minut preostalo je do kraja utakmice, sasvim dovoljno vremena igrači obeju ekipa i Vojvodine i Crvene zvezde pronađu način da stignu i do preostalog dela plena. Nerešni rezultat svakako najviše odgovara Partizanu. Kačar i Buvač neuspio dupli pas policijski plena Vojvodine. Intervenisao je Tutorić. Vrlo zaposlan Đorđe Tutorić, sigurno svoj deo poverenog zadatka obavio je do sada na zadovoljstvo
koji mu je i ukazao to poverenje trenera Crvene zvezde Aleksandra Jankovića. Kačar. Neko je Kačar poslao loptu prema Stošiću. Dobro je loptu, međutim, ovo je Bajalica. Govori i na izazove od Bramberi i zadataka novi auz za Crvenu zvezdu. Dosta se smračilo iznad Novog Sada. Nema međutim padavina i najedni sneg. Kao da je sačekao da ipak Vojvodina i Crvena zvezda najpre govore na izazove derbija, a onda šta Bog da. Odlična intervencija Kahrimana. Zastali su futboleri Crvene zvezde u prvom redu. Beto Lingard, Mizdan Garde, kao da nije očekivao da takva reakcija uopšte može da usledi. Već je video loptu u golu, nije reagovao. U svakom slučaju ostaje, dakle, 1-1 rezultat iz prvog poluvremena. Evo još jedan put te situacije. Koraman je šutirao. Kahriman odbranio, a Mizdan Garde ostao u raskoraku. 1-1 rekoh rezultat iz prvog poluvremena. Strelci Popović u 14. minutu za Vojvodinu, Koroman u 36. za Crvenu zvezdu. Despotović, Stojčev, pravilno je procenio da nema poziciju za šut, ali je preterao u driblingu, aut za Vojvodinu. Aplauzom je nagrađen za taj potez kubar Vojvodine Miloš Stojčev. Kisito je izveo aut na Stojčev, iz njega je Trajković. Kisito, startovao je Castillo, Popović. Stojčev, Kisito nije uspio da dohvati loptu. Koroman se zagradio onako kako nije smeo, lopta za Vojvodinu. Evo još onako pogledajmo, turnuo je Bolera Vojvodine i slobodan udarac s lopte na mesto prekršaja prostavio Popović. Šutirao je Đurić. Despotović. S ovog sudara, evo i prilike, prvi put da medicinske ekipe, obeju ekipa sa doktorom Borkom Vukosavom u ekipi Vojvodine i doktorom Dejanom Purićem u ekipi Crvene zvezde uđu na znatno meni zaleđeni teren stadiona Karađorđa. U ovom snimku videli smo i šta je povod njihovom utrčavanju na terenu. Vojvodina i Crvena zvezda. Drugi put ove godine, 1-1 u Beogradu, prethodno meču, evo 1-1 u Novom Sadu. A da vidimo šta kaže statistika koju i u ovom prenosu obrađuje naše kolege iz kompanija. Znatno više prekršaja načinili su fudbaleri Crvene zvezde, ali evo u ovom podbacivanju na sportski potez. Fudbaler Vojvodine nije ni pokušao da stigne do lopte. Golman Kahriman. Kačara u skoku sa Kačarom Bajalica. Tutorić. Milijaš pa Koroman. Evo prilike za kontranapad Milovanovića, kapitena Crvene zvezde. Ne dozvoljava Đurić, međutim, ostaje lopta u posledu beogradskog tima. Slobodan udarac sa 30 metara udaljenosti. Velika udaljenost, ali za Milijaša ne i nepremostiva za pokušaj za direktan udaracka gola. Međutim, ovo ipak isuviše velika razdaljina da bi fudbaler takvog udarca kako ima Nenad Milijaš pokušao direktno prema golu. Trivunović je za tren prebacio loptu u polje Crvene zvezde. Sada i Pekarić.
opet ispred Kačara, ko zna koji put danas Đorđe Tutorić. Odličan u duelima sa prvim strelcem Superlige, Tutorić za sada ne dozvoljava Kačaru oči da otvori tu na polovini igrališta. Koroman, strelac izjednačujuće gola za Crvenu zvezdu. Lep pas prema Stojčevu. Na vreme je uočio golman Banović namjeru napadača Vojvodine. Pravovremeno istrčao, ali ostaje lopta u posjedu novosadskih fudbalera Kizito prema Despotoviću. Uz Despotovića Anđelković. Ništa od brzog napada fudbalera Vojvodine. Buoč s druge strane. Buoč. Opet lopta na Kačara. Učinio je prekršaj, tako je barem dosudio sudija Spasić. Kačar je načinio prekršaj u namjeri da stigne do lopte. Odgurnuo je najbližeg igrača Crvene zvezde. Brzić pomalo nervozno već ispred klupe za rezervne igrače Vojvodine. Pokušava da zajedno sa svojim saradnicima pronađe način da stigne do drugog gola. Znatno mirniji, međutim, kolega mu Aleksandar Janković na klupi Crvene zvezde. Đurić i Mizdongard. Đurić opet uspešniji u duelu sa napadačem Crvene zvezde. Milijaš. Anđelković na drugoj strani. Anđelković i Buoč. Ostaje lopta u posjedu Beograđana. Aut. Anđelković. Đurić raščišćava sa obodna 16-terca Vojvodine. Sada sve manje pravih akcija na sredini terena, fudbalskim rezonom izvedenih, sve više preskakanja, ali evo jedne od tih akcija koje krase Vojvodinu u ovom prvenstvu. Zakasnio je, međutim, Kačar. Castillo, Milovanović. Milijaš je poslao loptu ka Koromanu, Đurić, pa Kizito. Kačar. I još jedan put uz Kačara, Đorđe Tutorić. Nova izmena u ekipi Vojvodine, u igru će fudbaler sa brojem 14, Janko Tumbasović, pojačanje Vojvodine ove sezoni. Iz igre će Buoč. Veliki znak pitanja postavio je trener Vojvodine Ivica Brzić kod imena Vladimira Buoča u oči pripreme utakmice. Neizvestan je bio njegov nastup zbog povrede i bandažiranja ruke. Izdržao je toliko koliko je mogao Buoč, naročito u prvom poluvremenu. Odlično je upotpunjavao akcije Vojvodine sa Despotovićem i Kačarem u preostalih 13-14 minuta. Međutim, svoje mesto prepustio je Janku Tumbaseviću u sastavu Vojvodine. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu, loptu na mesto prekršaja postavio Tutorić. Đurić neprikosnoven u skoku na polovini Vojvodine. Igor Đurić. Stojčev. U akcijama koje smo videli od kad je Stojčev ušao u igru, imam utisak da je previše solirao i da je imao i mogućnost da uposti nekog od taj igrača, naročito Despotovića i Buoča dok je taj bio u igri. Kačar, karakterističan skok Gojka Kačara. Trajković, aut za Vojvodinu. Još jedan Kačar je u pokušaju, ostaje bez rezultata. Popović, strelac jedinog gola za Vojvodinu i vodećeg na ovoj utakmici u 14. minutu. Aut izvodi Kizito. Trivunović, pa Koroman. Lep potez Koromana, prošao je pored Kizita, prošao je i pored novog igrača Tumbasevića u ekipi Vojvodine. Fauliran je